Aleksandar Vučić Banja Luku je danas posjetio prvi put kao predsjednik Srbije. Dogovorena su nova višemilionska ulaganja Srbije u Srpsku, ali je pokrenuto i važno pitanje o statusu Srpske. Ispred administrativnog centra Vlade Republike Srpske, gdje su razgovarale delegacije Srbije i Srpske, nalazi se Tanja Blagojević. Tanja, šta su najvažnije teme? Brojni projekti od aerodroma u Hercegovini do izgradnje dionice autoputa od Rače ka Bijeljini dogovoreni su danas. Više od 100 miliona evra Srbija je spremna da uloži u Srpsku. Važno pitanje koje je spomenuto danas, a koje bi moglo da dobije i zvanični odgovor iz Srbije, jeste pitanje statusa Republike Srpske, odnosno povezivanje pitanja statusa Kosova i statusa Srpske. Više detalja o temama sastanka u prilogu Sandre Kukić. Nemoguće je razgovarati o statusu Kosova da se uz to ne razgovara o statusu Republike Srpske, rekao je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Srpska, kaže Dodik, ne traži ništa što drugima već nije omogućeno, ističući da svijet mora da zna šta su težnje naroda u Srpskoj. Ja sam smatram da ukoliko svijet insistira na pitanjima i pregovorima oko Kosova, da predsjednik Vučić može i treba da zna, a i drugi koji s njim razgovaraju, da je Republika tu i da smatra da ima ista prava. Ako neko nešto nameće, ako Kosovo ostaje u Srbiji i Republika Srpska ostaje u Bosni i Hercegovini. Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Zašto mi na to nemamo pravo? To je ideja. Ma nije to ideja, to je život. Ovdje ljudi žive na taj način. Ovo pitanje bi moglo da dobije i zvaničnu formulaciju kroz Narodnu skupštinu Srpske, najavio je Dodik, a čini se da je i Srbija spremna da o tome ozbiljno razgovara. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ponovio je stav o podršci Dejtonskoj Bosni i Hercegovini, ali je rekao i da razumije da je tema samostalnosti važna za Srpsku. Samo bih na ovo rekao da ćemo mi odgovoriti predsjedniku Dodiku i predsjednici Cvijanović u nedeljama i mjesecima koji dolaze. Politika Srbije se nije promenila, za nas ovo nisu lake i jednostavna pitanja koje predsjednik Dodik pokrenuo, ali sa svom odgovornošću i svom ozbiljnošću pristupit ćemo pripremi odgovora na takva pitanja. Srbija će po koncesionom modelu da gradi aerodrom na području Hercegovine između Trebinja, Bileće i Gacka sa kompletnom infrastrukturom, najavljeno je nakon sastanka delegacija Srbije i Srpske. Taj projekat je izuzetno važan za Srpsku, rekla je predsjednica Željka Cvijanović. Nešto što je odavno bila velika ideja, sada će postati i velika realizacija i sigurno će naši ljudi koji žive na jugu Republike Srpske u Hercegovini to cijeniti, ali isto tako i svi drugi koji žele da imaju jednu takvu važnu komunikacijsku tačku. Također razgovarali smo i o svim ovim važnim političkim procesima u kojima se nalazi Republika Srpska i Srbija. Naše međusobno razumijevanje uvijek je bilo na najviše mogućem nivou. Koncesija na aerodromu Hercegovini trebalo bi da traje od 30 do 35 godina, rekao je Vučić, a kompletnu izgradnju finansiraće Srbija. Srbija se obavezala da od mosta na Rači do Bijeljine izgradi dio autoputa i to plati 100 miliona evra. Osim toga, danas je obećana donacija za gradnju studentskog centra u Banja Luci u iznosu od 1 milion evra. Do kraja godine najavljena je i dodatna finansijska pomoć Srpskoj, ukoliko za to bude potrebe, rekao je Vučić. Bez obzira na izgradnju autoputa do Požege, kasnije od Požege do Kotromana, odnosno do Višegrada, mnogo je vremena potrebno do Trebinja, koji je svakako jedan od najlepših srpskih gradova i zato bi bilo važno da ostavimo i da pomognemo opstanku dela ljudi u Hercegovini i bližem povezivanju sa Beogradom. Mi smo spremni da uložimo značajan novac, da zaposlimo ljude iz Republike Srpske koji bi na tom aerodromu radili i već od ponedeljka je naša delegacija spremna da ide u svoju misiju u Trebinje i u Hercegovinu, da vidimo kako i kojom brzinom to možemo da uradimo. Ekonomska pitanja su suština svega. Infrastrukturna pitanja vezano za izgradnju puta, autoputa, završetak ovoga dugogodišnjeg mučenja, prouzrokovanoga neefikasnošću Sarajeva na pitanju mosta u Bratuncu i povezivanja na taj način. Srbija je već ima nekoliko godina napravila most koji ne ide, a ostalo što je trebalo da uradi Bosna i Hercegovina, bez obzira na nastojanje Republike Srpske da to ubrza, naišli smo na ozbiljnu opstrukciju i to traje već 5-6 godina da mi to pitanje ne možemo da riješimo.
Osim finansijske pomoći, dogovorena je i saradnja kada je u pitanju zaštita srpskog jezika i pisma. Kako su rekli predstavnici Srpske i Srbije, očekuje se da će oba parlamenta da usvoje isti tekst zakona o zaštiti ćirilice kao važnog dijela identiteta srpskog naroda.